Razvojni centar za mlade i Udruženje građana osoba sa invaliditetom Lagator kroz zajednički projekat Umetnošću do participacije došli su do saznanja i zaključka da Udruženje građana Lagator ima dosta talentovanih članova za slikanje. Udruženje građana Lagator je zatim organizovalo kreativnu radionicu u kojoj su članovi pokazali svoj talent i kreativnost. Kakvi su planovi sa crtežima i slikama iz ove kreativne radionice govori Goran Petronić, predsjednik udruženja. U okviru javnog rada, umetnošću i kreativnošću do boljeg standarda preko Nacionalne službe za zapošljavanje u našem udruženju je aktivirana ponovo kreativna radionica u kojoj trenutno radi 7 osoba. Ono što smo morali da uradimo poslije poznatih dešavanja u našem udruženju to je da smo u februaru mjesecu formirali likovnu sekciju i muzičku. Kao rezultat rada likovne sekcije koja trenutno broji 5 članova, možete vidjeti ove crteže koji su nastali u periodu u zadnja 2 mjeseca. U zadnja 2 mjeseca svi ovi radovi su nastali. Mi trenutno imamo 70 uravljenih crteža, imamo 30 koji su urađeni, još nisu uravljeni, neki su na ravljenju. A ono što nam je ideja, to je da ono što je već dogovoreno da u septembru mjesecu imamo humanitarnu prodaju na Visočkoj školi za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo u Beogradu, što je već dogovoreno. Također da planiramo da održimo jednu humanitarnu akciju i u našem udruženju ovdje. Ono što nam je cilj da do kraja ovog javnog rada, do 24. augusta, uradimo otprilike oko 200 crteža, mada mi očekujemo da se to nastavi normalno i kasnije, tako da očekujemo da ćemo od prihoda koji ćemo stvarati kroz ovu radionicu uspjeti zatvorimo financijsku konstrukciju, ne za ovu nego i za narednu godinu. U sklopu kreativne radionice užurbano se radi i na izradi suvenira s obzirom da je turistička sezona u punom jeku i da je potražnja za ovim proizvodima povećana. O ovom segmentu radionice govori koordinator Uroš Trifunović. Već par godina udruženje građana osoba s invaliditetom Lagator funkcioniše normalno. Kreativna radionica, rade se gipsane figure, magneti sa motivima, turističkim motivima lozničkog kraja kao što su Stršić, Tronoša, Banja Koviljača. Ljudi vredno rade i radionica sasvim uspješno funkcioniše. Sarađujemo i radimo i po narudžbini, iznosili smo i na šetalištu za vrijeme uskršnjih praznika 1. maja i raznih ovih dešavanja. Imamo štand u Banji Koviljači koji svakodnevno radi, posjećuje ekskurzije i sasvim lepe ide prodaje.